Završen je ovogodišnji Božićni festival koji se već 7 godina unazad organizuje u Svrljigu. U okviru ovogodišnjeg festivala održano je niz manifestacija sa ciljem da se sakupe novčana sredstva za pomoć našim sugrađanima kojima je ona neophodna. Tako je početak festivala označio nastup Kulturno-umetničkog društva Svrljigu u sali Centra za turizam, kulturu i sport 27. decembra prošle godine. U okviru festivala najmlađi sugrađani su se družili sa Deda Mrazom i kitili novogodišnju jelku u centru grada, a zatim je u sali Skupštine opštine Svrljig održana aukcijska prodaja dečjih radova. U kafeu Tref održana je koktel žurka uz Dolce Vita band, u kafeu Incognito organizovana je žurka uz band Liga izuzetnih džentlmena, dok je festival zatvorio Lapsus band nastupom u kafeu Tref 7. januara. Na ovogodišnjem Božićnom festivalu sakupljena je ukupno 71.670 dinara, a sav prihod biće uplaćen maloj dvojpogodišnjoj Tijani za poboljšanje uslova života, rečeno je na današnjoj konferenciji za štampu koju su održali predstavnici organizatora festivala. Organizator 7. Božićnog festivala je Centar za turizam, kulturu i sporta, pokrovitelj opština Svrljig.